nije došao, ja još jedan zemlje stoji. I kažem, jesi kad sam, pa nisam imao gore. Ovo sad pred novom godinom, nema sedmice veća, nema sedmice republičkog doma, nema, teško ti da dobiješ Tjelića, a dužnik. I ta, na kraju kraja, ponovo sam ono, 50.000 evra, nikakva praza, tiga rade, koliko god, u kakvu god situaciju, ovo čak i loš, a sad to hoće neće imati. A ja bi ga uvedo za hvala. Mogli su se cijela prave fešti, no 15 kilometri koja prave su 110 metara. I to je vaša obaza, još dok sam ja bio, na tu vremenu hoćemo malo učiniti, ali jedno Thank you.